Duži vremenski period Ministarstvo unutrašnjih poslova je pripremalo ovu akciju zajedno sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine i po naredbi suda BiH. Radi se o borbi protiv organizovanog kriminaliteta, trgovine drogama, najtežih krivičnih dijela. Nažalost, i ovom prilikom ima umješanih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Jutros je uhapšen jedan naš inspektor koji je već u ranijem periodu bio suspendovan. Ono što je još gore prema nekim informacijama koje imamo, sigurno neće biti jedini i bit će ih u narednom periodu još, ali kao što bi narod rekao i narodna izreka, mi smo krenuli da čistimo smeće ispred svog praga i pozivamo i sve one druge u svojim organizacijama koje imaju takvih da ih na vrijeme prijave policiji da možemo da se borimo protiv toga, naročito protiv najtežih krivičnih dijela po pitanju zloupotrebe i trgovine narkoticima. Svi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji imaju bilo kakve veze pri pomaganju kriminalcima, saradnji sa njima ili na bilo koji drugi način učestvuju u izvršenju krivičnih dijela ili pomažu kriminalcima, bit će uhapšen. Nikom neće biti oprošteno, nikom neće biti ništa prikriveno i sigurno, evo i ovim putem im kažem da se pripreme jer ćemo ih otkriti i doći do toga, jer najprije hoćemo da očistimo upravo tako ispred svog praga, onda da nastavimo da čistimo čitave Republike Srpskoj, jer moramo da se borimo protiv onih najtežih krivičnih dijela, a to je sigurno organizovani kriminal i zloupotreba droga, a vidimo da na našim ulicama sve više ima droge, sve više narkomana i to je jedna pošast koja se oširi i čitavim svijetom, ali nažalost i Republikom Srpskom i Bosnom i Hercegovinom i protiv toga svi moramo da se borimo. Imali možda povezanosti sa onim ostacima škaljarskih kaočkih klanova koji su u Srbiji razbijeni, na neki način prebitili što se moglo vidjeti tokom prošle zime, dakle u Bosni i Hercegovini, te dakle, kako bi se moglo nastaviti, na koji način ovakav? Vidjeli smo veliku zapljenu droge prije koji dan. Da, kao što vidite, intenzivno radimo upravo na tim najtežim krivičnim djelima i borbi protiv organizovanog kriminaliteta. Klanovi o kojima pričate svakako imaju svoje pipke u regionu, ne samo u Crnoj Gori ili u Srbiji, a nažalost i u Bosni i Hercegovini. Vidjeli ste da smo u proteklom periodu imali hapšenje nekih pripadnika određenih klanova, nažalost i povezanost naših policijskih službenika, ali tu borbu ćemo nastaviti dalje. U ovom trenutku ne mogu da otkrivam neke detalje i da vam pričam o stvarima koje ćemo vrlo skoro u budućem periodu radimo na otkrivanju svih onih koji imaju veze sa organizovanim kriminalitetom, da li se nalazili u redovom Ministarstvu unutrašnjih poslova, bilo kojih drugih organizacija ili samih klanova i kriminalnih struktura, ali ćemo intenzivno nastaviti tu borbu i sigurno će veoma brzo biti još hapšenja. Do ovog trenutka 9 ljudi je uhapšeno koje dovodimo u vezu sa organizovanim kriminalitetom. Još tražimo određen broj ljudi. Ne mogu sada da govorim još uvijek, pošto je akcija još uvijek u toku, da otkrivam određene detalje, ali evo u Banja Luci, u Gradišci, čak i u Federaciji i u Tuzli su imali određeno hapšenje također koje povezujemo sa ovim licima na našem području, što govori da kriminalci ne poznaju granice, njih ne interesuju bilo kakve granice. Oni su proširili svoje djelovanje na čitav region i jednostavno moramo zajedno u saradnji sa svim policijskim agencijama u regionu, svim oni koji su spremni da se bore protiv organizovanog kriminala na takav način, na jedan hrabar način, jer ovdje se radi već o ljudima koji su stekli milione trgovinom drogom, znači nisu apsolutno nimalo naivni ni neki sitni igrači, i ovdje je potrebno i hrabrosti policije i tužilaštava da bi se izborili sa ovom pošasti i sigurno ćemo tu borbu dalje nastaviti. Ministre, tokom vikenda policija je privela savjetnika lidera SNS-a Milorada Dodika. Evo sad se pominje da je savjetnik bivšeg ministra bezbjednosti Dragana Mekića priveden u ovoj akciji. Da li to možete potvrditi? Da, mogu da potvrdim da je savjetnik bivšeg ministra Mekića, Bojan Cvjetić, jutros priveden u ovoj akciji koga dovodim u vezu sa organizovanim kriminalom.